Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine nastavlja sa pripremama za predstojeći susret kvalifikacija protiv Grčke. Nakon Sarajeva reprezentativci nastavljaju trenirati u trening kampu u Zenici. Danas su prvi dio treninga vježbali podijeljeni u dvije grupe. Sa jednom je radio selektor Mehmet Baždarević, a sa drugom njegov asistent Dragan Perić, dok je kao i uvijek za golmane bio zadužen Adnan Gušo. Ono što je najvažnije, Miralem Pjanić se priključio reprezentaciji Bosne i Hercegovine, ali on za sada trenira odvojeno od ekipe, što je posljedica neugodne povrede koju je zaradio u finalu Lige prvaka protiv Real Madrida. Meni je iskreno žao što su neki igrači povrijedili, ali bez njih se može i mora, tako da na nama da damo svoj maksimum da se što bolje spremimo za ovu utakmicu, jer znamo kakva nas utakmica čeka, možda i najvažnija utakmica u ovim kvalifikacijama, tako da moramo sve probleme staviti sa strane i da probamo osvojiti 3 boda. Jedan od onih koji preskače susret sa Grčkom je Sead Kolašinac, koji je od danas zvanično igrač Arsenala. Kolašinac je počeo u Karlsruheu, nakon čega je svoju karijeru gradio igrajući kroz ekipe Hoffenheima, Stuttgarta i Schalkea. Kolašinac je u Arsenal stigao kao slobodan igrač, s obzirom da nije želio produžiti ugovor sa Schalkeom u kojem je proveo posljednjih 6 godina. Lovre Erceg iz Hrvatske i Nika Strašak iz Slovenije pobjednici su teniskog turnira za igrače i igračice do 14 godina koji se igrao na terenima teniskog kluba Mostar. Kod tenisera Lovre Erceg je u finalnom meču savladao Frana Mitrovića iz Hrvatske 7-6-7-5. Kod teniserki Nika Strašak je nadigrala prvu nositeljicu, talentovanu igračicu iz Banja Luke, Saru Mikeću, rezultatom 6-4-6-3. Erceg je pojedinačnom naslovu dodao i onaj u konkurenciji parova gdje je slavio zajedno sa Lukom Mikrutom, dok je kod teniserki slavila kombinacija Vičan-Vukićević. Ovaj turnir je bio 3. kategorije iz kalendara Evropske teniske federacije. Seriju sjajnih rezultata stoniteniskog kluba Mostar nastavio je Marko Šimunović, koji je osvojio prvo mjesto na top 8 turniru najboljih kadeta u Prijedoru. Marko je nakon osvojenog državnog prvenstva u konkurenciji parova pokazao da je trenutno u najboljoj formi pred Balkansko i Evropsko prvenstvo za mlade u Bugarskoj. Uz Šimunovića na ovom turniru će iz stoniteniskog kluba Mostar nastupati i Sandro Soldo. Ukupno će u Bugarskoj igrati 13 igrača i igračica iz Bosne i Hercegovine. Članovi judo kluba Neretva također nastavljaju s odličnim rezultatima u ovoj 2017. godini. Na međunarodnom turniru Champions Cup 2017. judo klub Neretva iz Mostara nastupio je sa 13 takmičara, a osvojili su 6 zlatnih, 5 srebrnih i 2 bronzane medalje. Srđan Ajvaz je proglašen najuspješnijim kadetom turnira. On je nastupio u kategoriji do 81 kg, te je tako osvojio zlatnu medalju i zlatnu statuu. Pored Ajvaza, klub imao i najuspješniju kadetkinju turnira. To je Andreja Lončar, koja je u kategoriji do 57 kg izborila 2 zlatne medalje u uzrastu starijih pionirki i kadetkinja. Plivači kluba vodenih sportova Orka uspjeli su osvojiti 29 medalja na međunarodnom plivačkom mitingu Sarajevo Aquatics u organizaciji gradskog kluba vodenih sportova Sarajevo. Od pomenutih 29 medalja, njih 8 je zlatnih, 13 srebrnih i 7 bronzanih. U centru pažnje svakako je bila Lana Pudar, koja je uz 4 zlatne medalje oborila i 6 godina star kadetski državni rekord u disciplini 100 metara delfin u vremenu 1:09:82. Uz Lanu po 2 zlatne medalje dodale su na ovom takmičenju Teodora Stanković i Kerim Sadiković.